Građanima opštine Šijed, koji Božić proslavljaju po julijanskom kalendaru, čestitam najveći i najradosniji hrišćanski praznik šaž, sa željom da ga provedu u miru i ljubavi u krugu svojih porodica ispunjeni verom i nadom. Božić je praznik mira i ljubavi, čija nas simbolika podsjeća da obnovimo i očavamo našu veru, poboljšamo međusobne odnose i zajedničke radimo na stvarnje uslova za bolje život. Pozdravljam vas s radosnim pozdravom, mir Boži i Hristo se rodi.